إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليه وعلينا أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da se u danu petka nađemo na mjestu s kojim je gospodar jedino zadovoljan da se robovi njegovi nađu. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da Allah daje dunjaluk, daje materijalne stvari i onima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru daje samo onom srcu koje je on uzvišen i zavoli. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji žive istinu od Adama alejhi selama do sudnjega dana. Allaha molimo da budemo od robova njegovih koji će spoznavati blagodati koje nam on daje dok se te blagodati kod nas nalaze. I molimo Allaha da ne budemo od ljudi koji će spoznati neku blagodat tek onda kada tu blagodat izgubi. Draga braćo i cijenjeni džemate, nalazimo se u posebnim mubarek danima, u danima mjeseca Zulhidžeta. Ubrzo nam dolazi ako boda Kurban Bajram ili Hadžijski Bajram. Ovo su dani za koje je poslanik alejhi selam kazao da su 10 najboljih dana u toku godini. Baš onako kao što je 10 noći, zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana, najbolje noći u toku jedne godine. I zato budimo svjesni dana i vremena u kojem se trenutno nalazimo. Prošli put smo govorili o vrijednostima hađa, o smislu te pete islamske dužnosti. I ovih dana se nalaze u blizini Bejtullaha, u blizini poslanikovog alejhi salatu vesselam mezara, na svetim mjestima Mekke i Medine, na milione muslimana koji se srcima svojim i jezicima svojim odazivaju Allahu, gospodaru svih svjetova, govoreći lebejk Allahumme lebejk, lebejk la šerike leke lebejk, innel hamde wa ni'mete leke wal mulk la šerike leke. I zbog toga postavio bih na početku pitanje sebi i vama, draga braćo. Mnogi se odazivaju jezicima i mnogi jezikom to govori. Ima jedan kuranski ajet u kojem gospodar svih svjetova kaže: ja ejuhellezine amenu, o vi koji vjerujete, ako se smatraš vjernikom, slušaj šta ti Allah poručuje: istedžibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, o vi koji vjerujete, odazovite se Allahu i poslaniku kada vas oni zovu u ono što će vas živi učiniti. Postavljaš pitanje, zar mi nismo živi? Zar živi nisu čuli ovaj ajet? Zbog čega se Allah Dželešanuhu ovako obraća robovima svojim? Zato što gospodar hoće da nauči tebe i mene da si ti živ onoliko koliko se Allahu i Rasulullahu da zoveš. Ti si živ onoliko koliko se Allahu i Rasulullahu da zoveš. Koliko će biti ljudi koji će proživjeti 100 dunjaloških godina života? Kada ih Allah proživi na budućem svijetu, prezirat će svaki trenutak, svaku minutu ovoga života. Zašto? Zato što se nisu odazvali Allahu, Rasulullahu.
A koliko će biti oni koji su možda kratko živjeli, ali su se odazvali Allahu i njegovom poslaniku i zbog toga su postali živi. Živi i sretni ovdje i živi i sretni na budućem svijetu. I zato znamo, braćo, moramo izgrađivati taj osjećaj. Odazivam ti se Allah, odazivam ti se Allahu poslaniče. Da postavljamo sebi da nam bude bitno šta Allah traži od nas. Kako nas Muhammed alejhi selam uči u nekoj situaciji. Često pitamo ljude oko nas, tražimo savjet na internetu, u knjigama. Ali nijetko ne postavimo sebi pitanje kako bi Muhammed alejhi selam ovdje postupio. Šta Allah traži da uradimo u ovoj situaciji? E taj osjećaj se od nas traži. To povjerenje da imamo izgrađeno prema gospodaru svih svjetova. Jedne prilike od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neki je jevrej ukrao štit njegov koji je koristio u borbama. I govori taj insan, kaže ovo je moja ratna oprema. Muhammed alejhi salatu vesselam je to primijetio kod njega i tražio da vrati to. Ovaj dalje govori, ne, to nije tvoje, to je, kaže, moje, o Muhammed. A poslanik alejhi salam pita ashabe koji su bili prisutni tu. Kaže, braćo moja, ima neko ko će posvjedočiti i kazati da je ovo moj štit, da je to moja ratna oprema. Javlja se ashab po imenu Ebu Huzejme i kaže, Allahu poslaniče, ja svjedočim. To je tvoj štit i tvoja oprema. Onda ga pita Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o Ebu Huzejme, jel ti vjeruješ da je to moj štit? Jesi uvjeren da je to moje? A onda kaže taj ashab radijallahu anhu, kaže, o Allahu poslaniče, ja vjerujem da ti melek Džibril donosi objavu sa nebesa, a da ti ne vjeruje kada kažeš da je to tvoj štit i tvoja oprema. To je osjećaj koji Allah traži od nas. Da nikom ne vjeruješ više nego svome gospodaru. Da nikog ne smatraš boljim uzorom i boljim savjetnikom od Muhammeda alejhi selam. To treba izgrađivati. I zato nam Allah dragi daje kurban svake godine kao lekciju, kao pouku. I zato bih volio, kada bih naslov dao ovoj hutbi da kažemo kurban je više od krvi i mesa. Koliko bošnjaka ima koji su kurban sveli samo da se zakolje neki fin hajvan i da se ostavi mesa u zamrzivač da se podijeli rodbini prijateljima. I to je sav smisao kurbana. Sav kurban se svodi na to. Allah kaže u Kur'anu Kerimu, u ajetu kojeg sam na početku citirao, neće do Allaha doći ni meso vašega kurbana, ni krv vašega kurbana, već će do Allaha doći vaš takvaluk. Svijest o gospodaru svih svjetova. Zbog čega si to uradio? Šta si iz toga naučio? I kako si svoj život podredio tome što ti Allah kroz kurban želi da poruči? Koliko ima, draga braćo, ljudi, žalimo se ekonomska kriza, nema imetka, nema financija i tako dalje. Činjenica jeste, braćo, da ima ljudi koji su u ekonomskoj krizi. Činjenica da veliki broj naših sugrađana ne živi dostojanstvenim životom. Ali moramo, draga braću, na pravi način postavljati stvari. Posebno oni koji se nešto pitaju, koji mogu da utječu. Nikada, braću i sestre, nikada nije problem ekonomije. I nikada nije problem sredstava. Problem je samo morala. Ima morala da se podijeli ta sredstva na pravi način. Jer imaš insana koji neće zaklati kurban sada, ali će za 1. maj možda 3 kurbana da zakolje. Imaš insana koji može na hač da ode svake godine, ali njegov je hač na Jadranu, na Antaru, Antali, bilo gdje drugo. Razumijete, nije nikada problem resursa. Allah je dao dovoljno resursa među ljudima. Samo je pitanje ima li morala da se ti resursi među ljudima podijeli. I zbog toga kad shvatimo da mi imamo problem morala, problem spoznaje, problem jake vjere i ubeđenja, da će nam Allah dati izlaz iz ekonomske krize, koju smatramo da je prva. Šta Allah želi da ti kroz kurban naučiš? Zašto koljemo kurbanje? Šta je smisao toga? Neće ni krv ni meso do Allaha doći već takva luka. Gledajte, braću, interesantno je da kad Allah govori o hađu, temeljni smisao hađa jeste وَتَزَوَّدُ فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. Kaže Allah, obskrbite se za hađ, za put. A najbolja obskrba je bogobojaznost. Kazao smo prošli put, ideš na hađ da bi se odgojio i naučio bogobojaznosti, svijesti o Allahu, odnosu prema bratu muslimanu, svijesti u odnosu prema imetku i tako dalje. A kad Allah govori o kurbanu, također kaže neće ni meso ni krv doći do gospodara, već vaša bogobojaznost. Uvijek Allah kroz ibadete od nas insistira da mi naučimo ovu osobinu bogobojaznosti. Svaki taj ibadet ima svoj smisao. Kada bi se ljudima koji su umrli kazao, brate, slušajte ljudi, drugi su insani
ušli u vaše kuće. Drugi ljudi žive tu, naselili se neki drugi. Vaše su se žene udale za druge ljude. I metak smo podijelila djeca i nasljednici. U predaji stoji i kaže, ti ljudi koji su preselili, samo bi kazali ovaj kuranski ajet. Opskrbite se, jer najbolja opskrba je toga bojaznosti. I zato je braćo važno da sada na dunjalu dok smo živi, shvatimo da je najvažniji pojam i najvažnija osobina oko koje sve treba u našem životu da se vrti, da hvala Bogu bojaznosti. Na putu prema Allahu ima jedna samo vrlina, to je da budeš bogobojazan. I ima samo jedna mana, a to je da nemaš bogobojaznost. I zato budimo svjesni ovih dana, kroz hač, kroz kurba, Allah hoće kod nas da probudi osobinu bogobojaznosti kroz ove ibadete. Ibrahim a.s. braću je prvi koji je klao kurban. I on je primjer šta znači imati bogobojazno srce. Samo ću kratko uzeti jedan dio iz te velike priče, da nam bude danas pouka i lekcija, da vidimo kako to da se naučimo bogobojaznost. Znate da je Ibrahim a.s. kao dječak, kao mladić od 16-17 godina, usprotivio se zlu i nemoralu svome društvu i kipove bolšio. Tada je proučio dovu, kazavši Rabbi hebli mine salihin, gospodar počasti me da ja imam dostojne nasljednike, da imam čestite potomke. Tada proučio. Učenjaci kažu da me Allah dovu primio tek 80 godina nakon toga kada je bio starac koji imao preko 90 godina. Tada me Allah dao Ismaila. Ibrahimovo srce počelo je da naginje prema Ismailu više nego što Allah dragi je volio da vidi kod Ibrahima to. I nakon toga gospodar svih svjetova Ibrahima a.s. naređuje i kaže zakolji svoga sina. Allah testira svoga poslanika, svoga miljenika. Ibrahim a.s. više noći, traje to neki period, sanja isti san, dobiva isto naređenje. I onda gospodar svih svjetova opisuje ovaj događaj u suri Safat i kaže o majku, felemma velava me'abu sa'i, kad je Ismail malo podrasto. Jer kaže Ibrahim a.s. očekivo da će proći to naređenje, da neće mora žrtvovati svoga sina, ali Allah mu je stalno to naređenje ponavljao. Felemma velava me'abu sa'i, kad je podrasto Ismail a.s. Hale ja bu neje, pa se uvrać. On reče, o sinčiću moj, inni ela filmena, vidio sam, kaže, usnu. Vidio sam, kaže, usnu. Enni et behuke, fentu madatela. Kaže, sinčiću moj, vidio sam usnu da te trebam zaklati. Kao kurban primiti. Pa šta ti o tome misliš? I ti se žališ da imaš teško iskušenje. Da to kroz što ti prolaziš, da niko nema takav velaj kao što ti imaš. Jer razumiješ zašto ti Allah daje ovu priču? Zašto ti Allah daje da zakolješ kurbana? Da shvatiš da nisi jedini ti, već da svaki insan ima svoju priču i svoje iskušenje kroz koje prolazi. Ali moraš da spoznaš da onaj ko ti iskušava je tvoj gospodar, koji te voli više od majke i od oca tvoje. Koji ti iskušava da li da ti oprosti grijehe, da li da ti podigne stepen, da li da ti jednostavno zadovoljstvo svoje podari, ili da te spasi nekog drugog. Moraš vjerovat Allahu. Ibrahim a.s. dobiva to naređenje. I kaže mu sin, kale ja ebed, izval mati. Kada Allahu proučiš dovu da ti podari nešto, bilo šta, znaj da će ti Allah tu dovu primiti. Pa makar nakon 80 godina. Ibrahim je sjećate se proučio dovu za čestito dijete. Kad je mladić bio, kad je očekivao po zakonu prirode da dobije potomstvo. A onda Allah daje dijete kada je došao u pozne godine života. Ali Allah je njegovu dovu ispunio jer je tražio čestito dijete. Takvo dijete koje u trenutku najvećeg iskušenja kaže o babuka moj, uradi što se naređuje. Gledajte, braću, ovo hoću da prenesete kućama svojim, pogotovo ko ima anumu, ko ima djecu, ko ima porodicu. U takvom belaju, u takvom situaciji, kaže Ibrahim svome sinu, ja bunej, o sinčiću moj. A sin mu kaže, ja ebeti, o babuka moj. Gledajte, on treba svoje dijete svojim rukama da kao žrtvu prinese. Ali ne izlaze iz okvira lijepe komunikacije. Sinčiću moj, babuka moj, slušava oca svoje. Mi se zbog banalnih stvari posvađamo i tako ružne riječi jedni drugima kaže. Psovke, klijetve. I onda se pitaš kada što me dijete ne sluša. Onda se pitaš što me otac ne voli. Sam si sebi možda to naruči. Naučimo tu lekciju, braćo Ibrahim alejhi selam. Kada je Ibrahim alejhi selam zajedno sa sinom bio spreman da se žrtvi. Falema eslema, kad se pokorio. Kada je prislonio svoga sina da ga žrtvi. Skratit ćemo priču, znate te detalje. Melek Džibril je kazao Allahu ekber. Džibril, najodabraniji melek, kaže Allah je najveći.
blagoti se i brani me kad je Allah najveći u srcu tvom, veći od tvoga djeteta. Kad si spreman radi Allaha to da uradiš. A nakon toga Ibrahim a.s. kaže La ilaha illallah. Allah je moj gospodar, on je mene dao, dao mi je dijete, početak i kraj od njega. Koga drugog osim gospodara imam, njega ću da poslušam. I nakon toga Ismail a.s. kaže Allahu ekber, walillahi hamd. Ja kodem sa dunjalka, hvala Allah, dunjalka će proći pred Allaha ću doći. I zato učim u tekbir i tešrik u ovih danima i danima koji dolazi. Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber, walillahi hamd. Dok budete učili ovaj tekbir u narednim danima, braću, sjetite se kako je ovaj tekbir nastao. Sjetite se veličine žrtve Ibrahima i Ismaila alejhi selam. I onda pokušaj sebi da kažeš, hoću Allahu da liči na njih. Hoću da radi tebe i ja daje. Hoću da se radi tebe i ja žrtvim. I kad naučiš tu kurbansku lekciju, kad shvatiš da Allah od tebe traži taj prvi korak, tu žrtvu, to nešto, možda što ti u prvi mah veliko, znaj da će ti Allah dati ono što je mnogo veće. Nakon toga, Allah Dželešanu Ibrahim a.s. kaže, Ibrahime, ne moraš da ga žrtvuješ. Ti si položio svoj ispit. Evo ti kurban umjesto tvoga sina koje ćeš da žrtvuješ. I ne samo to, kasnije je dobio još jednog sina, iako je u poznijih godina dobio. Znajmo, braću, ovo bih volio da naučim. To je smisao kurbana, to je smisao žrtve. Allah ti daje ove dane da naučiš. Da on je ljubomoran kad vidi u tvome srcu nešto zašto si se vezao više nego što smiješ da se vežiš. Allah je ljubomoran, znaj. Šta god da je to u tvome životu? Jesu li to ljudi? Je li to položaj? Je li to posao? Je li to imetak? Je li to bilo koja strast? Znaj da je Allah ljubomoran kad vidi u tvome srcu da si tome dao više pažnje nego njemu koji ti je sve u životu darovao. Nije lako biti neovisan od svega, ali šta Allah traži od tebe da priznaš svoj nedostatak? Da kažeš Allahu jeste, svezao me taj grijeh. Allahu imam tu lošu naviku. Molim te, daj mi snage da ti budeš prvi u mome srcu. I to je već početak pravog puta. To je već početak koračanja prema Allahu zadovoljstvu. A dok ti je svejedno, dok nisi taj kurban u srcu svome primio, nemoj očekivati da ti Allah, kao Ibrahim a.s. pošalje onoga drugoga kurbana, pa drugoga sina i tako dalje. Nemoj očekivati Allahove blagodati i odaziv na dove, a nisi prvi korak uradi. Allah nas uči kroz kurban da traži sve što od nas traži ta mala žrtva. Kasnije ćeš vidjeti da je to malo odnosno ono što ti Allah daje. I zbog toga volio bih da ovaj kurban, draga braća, ove dane kurban Bajram, da zaista shvatimo kao lekciju, do Allaha neće doći krvni mjesto. Već tak hvala, šta sam ja za Allaha spreman da dam? I pokušajmo sebe trenirati, odgajati. To je nešto što nije, što ne dolazi preko noć, braću. Taj odnos prema Allahu, to povjerenje, ta čvrsta vjera ima. Ali znajte da stalnim radom na sebe, stalnom željom da uradim ono što Allah traže od me, da ostavim ono što mi je zabranio, stalnom tom borbom, malo pomalo, Allah će ti dati da dođeš na takav stepen da ti ništa neće biti drago kao žrtvovanje radi Allaha. Kao život radi Allaha, gospodara svih svjetova. Jedne prilike, jedan od ashaba, po imenu Abdullah ibn Huzafe, bio je uhapšen sa svojim vojnicima od strane jedne neprijateljske nemuslimanske vojske. I njemu su prijetili da ukoliko ne ostavi svoju vjeru, da ukoliko se ne odmetne od vjere Muhammedove, oni će njega da ubiju. On to nije prihvatio. Neki od njegovih vojnika su doveli pred njegovim očima ubili. Ubili na način da su ih stavili u veliki kazan u kojem se nalazilo ključalo ulje i ulje ih je progutalo nekoliko sekundi. Kada su njega doveli, kada on nije htio da odustane od svoje vjere, kada je bio spreman da se radi Allaha žrtvuje, počeo je da plače. I zovu ovoga zapovjednika te vojske i kaže, evo ga, slomili smo ga. Naš je sada. Počeo je da plače. Kaže, jesi odlučio da ostaviš vjeru Muhammedovu i da budeš, kaže, pripadnik naše vjere. Kaže, nisam. Pa zašto, kaže, čovječe, plačeš onda? Šta te, kaže, natjeralo na suze? Kaže, kada ste me nadnijeli nad ovo ključalo ulje, kada sam shvatio da ću završiti svoj dunjalučki život ovdje, sjetio sam se da imam samo jedan život koji mogu dati na Allahov put. Pa mi je žao bilo, i zato sam zapravo, žao mi je bilo što nemam života koliko imam vlaka na svome tijelu, da svaki jedan za drugi daje na Allahov put. I kad je tu snag imansku pokazao, ovaj ga je ispoštovanje oslobodio. Draga braću, mi nismo ashabi. Mi ne možemo biti poput njih, ali možemo ih uzeti za uzor. Možemo žuditi da u svome životu imamo visoku ambiciju. Da nam Allahu ime bude na prvom mjestu. Da se rad njega žrtvujemo. Da molimo ga da nam pomogne gospoda da ostavimo grijeh.
da budemo bolji insani, da budemo bolji ljudi, da jednostavno imamo osjećaj da Allah od nas traži da se odazovemo njemu i njegovom poslaniku. I to će nas učiniti živim. Molim gospodara da nas počasti, da se istinski odazovemo Allah i poslaniku, da podari život srcima našim i da budemo od onih koji će učiti lekcije iz Kurbana, iz Hadža, da nas gospodar počasti svojim zadovoljstvom na dan kad se zadnji sveti. Amin. اللهم احسن الكلام ورمضان كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في لفظ الكلام واذا قرئ القران فاستمعوا له واستطيعوا لعلكم ترحمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام